Skoro 30 gradonačelnika i predsjednika opština širom Srbije podnelo ostavku. Predsjednik opštine Drago Popadić je juče u 14:59 podneo ostavku na mesto predsjednika opštine. U protekloj godini na teritoriji opština Prijepolje, Priboj i Nova Varoš evidentirano 270 požara sa materijalnom štetom većom od 31 milion dinara. U septembru ove godine šteta premašila 8,5 miliona. Popis poljoprivrede počinje u nedelju 1. oktobra i trebalo bi da obuhvati oko 7000 poljoprivrednih gazdinstava na teritoriji opštine Prijepolje. U okviru Evropske noći istraživača, đaci i nastavnici osnovnih škola Boško Buha iz Ivanja, Milosav Stiković iz Kolovrata i Sveti Sava iz Bostana predstavili zanimljive i kreativne eksperimente. Šta je neophodno da bi održali kvalitet meda po kojem vas prepoznaju, otkriva nam pčelarka Nezaheta Šantić, jedna od retkih žena u našoj opštini koja se prihvatila ovog zanimanja. Mreža za istraživanje korupcije i kriminala KRIK, dobitnik nagrade Evropske unije za istraživačko novinarstvo na Zapadnom Balkanu i Turskoj. Armin Mustajbegović osvojio prvo mesto na 100 i treće mesto na 200 metara na finalu Kupa Srbije za mlađe juniore. Rukometaši Prijepolja dočekuju Kragujevački Radnički u drugom kolu Prve lige Zapad. Pretežno sunčano vreme sa povremenim periodima oblačnosti prognoza je meteorologa za dane vikenda. Pratite vesti televizije Forum, ja sam Aleksandar Minić. Predsednik opštine Prijepolje, Drago Popadić, podneo je ostavku na tu funkciju iz ličnih razloga, kako je u obrazloženju naveo. Da u pitanju nisu lični razlozi, već da se radi o odluci Srpske napredne stranke, potvrđuje to što je skoro 30 gradonačelnika i predsednika opština širom Srbije učinilo isto. Ostavke su usledile nakon najave predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića da bi parlamentarni, pokrajinski, beogradski i neki lokalni izbori mogli da budu održani 17. decembra. Predsednik opštine Drago Popadić je juče u 14:59 podneo ostavku na mesto predsednika opštine. Da li je predsednik naveo zašto podnosi ostavku? Predsednik je ostavci napisao samo da ostavku podnosi iz ličnih razloga. Predsednik opštine Prijepolje Drago Popadić iskoristio je pauzu u radu Skupštine opštine, koja je zasedala u četvrtak 28. septembra i podneo ostavku, a da o tome nije obavestio odbornike i odbornice, već je nastavio da ih informiše o investicijama i aktivnostima koje planira da realizuje u narednom periodu. Njegova ostavka utiče na rad lokalne samouprave i njeno dalje funkcionisanje, što je definisano zakonom. Mi imamo rok od mjesec dana da izaberemo novog predsjednika opštine i opštinsko veće i ukoliko to ne učinimo, onda će Vlada Republike Srbije na predlog Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu raspustiti lokalni parlament, uvešće privremene mere i obrazovaće privremeni organ koji će do novih konstituisanja novih organa vlasti opštine Prijepolje rukovoditi opštinom i koji će obavljati te takozvane nužne i neophodne poslove. Taj privremeni organ broji 5 članova, predsjednik i 4 člana, koji mora odgovarati trenutnoj nacionalnoj i političkoj strukturi u lokalnom parlamentu. Iako je bio u kancelariji, predsjednik Popadić nije imao vremena ili nije želeo da daje izjave na ovu temu. On je samo jedan u nizu od funkcionera Srpske napredne stranke koji su podneli ostavke u istom danu, a što se dovodi u vezu sa najavljenim decembarskim izborima. Izbori nisu raspisani, nije još prošao rok od 30 dana, tek počinje danas da teče, tako da ja ne mogu pretpostaviti šta će biti, naravno, ukoliko mi ne konstituišemo novi izvršni organ i izaberemo novog predsjednika opštine, onda će ići se na nove izbore. Da li će to biti sa parlamentarnim izborima ili ne, to jesu pretpostavke, ali u ovom trenutku ja ne mogu dati odgovor. Dakle, mi u narednih 30 dana funkcionišemo u punom kapacitetu što se tiče svih organa opštine Prijepolje. Ostavke su između ostalih podneli i čelnici Beograda, Novog Pazara, Kraljeva, Kragujevca, Smedereva, Šapca, Topole, Velike Plane, Požege i Priboja.
Drago Popadić je za predsjednika opštine Prijepolje izabran 13. februara ove godine, nakon što je Skupština opštine izglasala nepoverenje do tadašnjem predsjedniku Vladimiru Babiću, također članu SNS-a. Kako je sam Popadić rekao na posljednjoj sjednici Skupštine opštine, možda je imao najkraći mandat, ali sa velikim rezultatima, jer je učio na greškama drugih i rešavao nagomilane višegodišnje probleme. Također je poručio da se nije uplašio izbora, kao i da nije imao dovoljno vremena da uradi sve što je hteo. U protekloj 2022. godini na teritoriji opština Prijepolje, Priboj i Nova Varoš, koje pokriva odeljenje za vanredne situacije u Prijepolju, evidentirano je ukupno 370 vatrogasno-spasilačkih intervencija, od kojih su najbrojniji bili požari, kojih je bilo 270, saopštili su danas službenici odeljenja. Oni apeluju na građane da preduzmu sve neophodne radnje da bi predupredili izbijanje požara u objektima, kao i na odgovorno ponašanje prilikom poljoprivrednih radova ili boravka u prirodi. Nastalim požarima u prethodnoj godini pričinjena je materijalna šteta u iznosu od 31 milion 366 hiljada dinara, kažu odeljenju za vanredne situacije, a samo u mjesecu septembru ove godine ta šteta iznosi 8 miliona 510 hiljada dinara. Sektor za vanredne situacije će u narednom periodu, zajedno sa drugim linijama rada Ministarstva unutrašnjih poslova, nadležnim inspekcijskim službama republičkog i lokalnog nivoa, pojačati nadzor i obilazak terena radi pronalaženja neodgovarajućih građana koji ne poštuju zakonske odredbe i njihovog procesuiranja, a sve u cilju smanjenja broja požara na otvorenom prostoru i povećanja bezbednosti naših građana. Također, kada je reč o požarima u građevinskim objektima, neki od najčešćih uzroka njihovog nastanka su neispravne ili preopterećene električne instalacije, neispravni električni uređaji ili ostavljanje električnih uređaja bez nadzora. Kako bi se preventivno delovalo, apelujemo na građane da prilikom napuštanja stambenih objekata obavezno provere da li su isključile električne uređaje poput klima uređaja ili punjača mobilnih telefona. Također, pre početka grejne sezone, apelujemo na građane da provere ispravnost i očiste dimovodne kanale i provere ispravnost ložišta. Iz sektora za vanredne situacije apeluju na građane da ne spaljuju biljne ostatke i budu oprezni kada pale vatru u prirodi, imajući u vidu period veoma toplog i suvog vremena koje pogoduje nastanku i razvoju požara na otvorenom prostoru, koji se veoma brzo šire, mogu zahvatiti velike površine i predstavljaju opasnost za živote i zdravlje građana i prouzrokuju velike materijalne štete. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova apeluje na sve naše građane da budu odgovorni i poštuju zakon i budu veoma oprezni prilikom upotrebe otvorenog plamena. A ukoliko primete požar, odmah o tome obaveste vatrogasno-spasilačku jedinicu na broj telefona 193. Podsjećamo naše građane da je zakonom o zaštiti od požara i drugim zakonima zabranjeno spaljivanje trave i niskog rastinja na otvorenom prostoru, ostataka strnih useva, spaljivanje smeća, kao i loženje vatre u šumi i na udaljenosti od 200 metara od ruba šume. Za nepoštovanje odredbi ovog zakona kazne se kreću od 10.000 do 50.000 dinara, dok kazne za spaljivanje ostataka strnih useva, biljnih ostataka i smeća za fizička lica iznose 10.000 dinara, a za pravna od 300.000 do 1.000.000 dinara. Popis poljoprivrede počinje u nedjelju 1. oktobra i trajaće do 15. decembra. Na teritoriji opštine Prijepolje na terenu će biti 28 popisivača koji su prethodno prošli petodnevnu obuku, a koji će u proseku obići po 250 domaćinstava. Popis poljoprivrede koji sprovodi Republički zavod za statistiku ima za cilj kontinuitet u obezbeđivanju sveobuhvatnog međunarodno uporedivog pregleda strukturnih karakteristika nacionalne poljoprivrede, proizvodnju statističkih podataka potrebnih za kreiranje održive agrarne politike i ažuriranje statističkog registra poljoprivrednih gazdinstava. Popis poljoprivrede koji sprovodi Republički zavod za statistiku ima za cilj kontinuitet u obezbeđivanju sveobuhvatnog međunarodno uporedivog pregleda strukturnih karakteristika nacionalne poljoprivrede, proizvodnju statističkih podataka potrebnih za kreiranje održive agrarne politike i ažuriranje statističkog registra poljoprivrednih gazdinstava. U popisu će između ostalog biti popisana porodična poljoprivredna gazdinstva, privredna društva, zemljoradničke zadruge, preduzetnici registrovani da pretežno obavljaju delatnost
delatnosti poljoprivredne proizvodnje, privredna društva, zemljoradničke zadruge, kao i svi oni koji su se na popisu stanovništva izjasnili da se bave poljoprivredom. Popisivači u Prijepolju, njih 28, su raspoređeni po područjima, tako da svako pokriva po nekoliko sela i zaseoka i u proseku svako će obići oko 250 poljoprivrednih gazdinstava. Kao neposredni izvršioci u popisu poljoprivrede na teritoriji cele Srbije radit će 253 opštinska koordinatora i 2842 popisivača. Prethodni popis sproveden je pre 11 godina. 14. Evropsku noć istraživača u okviru projekta Science School, koji realizuje Fakultet za fizičku hemiju iz Beograda, ugostila je osnovna škola Boško Buha iz Ivanja, a svojim aktivnim učešćem podršku su im dali đaci i nastavnici osnovnih škola Milosav Stiković iz Kolovrata i Sveti Sava iz Bostana. Zajedno su posetiocima predstavili zanimljive i kreativne eksperimente i na taj način pokazali da je nauka svuda oko nas. Najvećoj naučnoj zabavi u Evropi, koja se održava istovremeno u više od 25 zemalja, i ove godine pridružila se Srbija kroz promociju naučno-istraživačkog rada u 24 grada, među kojima je i Prijepolje. Ideja je da kroz spoj edukacije i zabave naučnici predstave najnovija dostignuća iz različitih oblasti, kao i da pokažu kako nauka oblikuje svet oko nas. Dešava se da bi se deci približila nauka, ne samo deci, nego i svim zaista posetiocima. Mislim da ima mnogo postavki koje će zainteresovati zaista ljude od 7 do 77, što se kaže, i da svima predstave šta to nauka čini u našem društvu i zašto je korisna. Učenici i učenice osnovnih škola Boško Buha iz Ivanja, Sveti Sava u Bostanima i Milosav Stiković iz Kolovrata, uz mentorsku podršku svojih nastavnika, predstavili su radoznalim posetiocima različite eksperimente koje približavaju nauku svakodnevnom životu. Mislim da je jako zanimljivo, naročito za mlađu decu, jer njima su, na primjer, nešto od ovoga nije im poznato, jer nemaju hemiju za sada kao predmet. A mi smo pripremili iz naše škole razne oglede, kao što su, na primjer, tajni kodovi, vulkan i ostali. Ova manifestacija je vrlo zabavna za određene učenike koji žele da rade hemiju. Moja škola i ja pripremili smo tri različite oglede. Moj sami ogled je novac koji ne gori kada pomešamo tanu ili vodu i to se ne zapali. Ova manifestacija zapravo pomaže učenicima da bolje shvate hemiju. Mi smo pripremili tri ogleda različita. Pripremili smo dugu koju izvodim ja i još dve drugarice. Pripremili smo razigrano mleko i nevidljivo mastilo. Mislim da je ova manifestacija jako korisna zato što i dobra, jer deca mlađeg uzrasta mogu da vide šta hemija zapravo radi i kako utiče na ovo sve. Učešće u manifestaciji, kao i dodatni rad sa učenicima, bio je svojevrstan izazov, ali i zadovoljstvo za profesorku Jelenu Ćubić i ostale kolege i koleginice koji su učestvovali u pripremi ove manifestacije. Pripreme teku negde otprilike od početka školske godine. Drago mi je što je ove godine naša škola domaćin, jer je ovo manifestacija koja se održava u 25 zemalja Evrope. Samim tim je veoma značajna u promovisanju nauke. Ja sam iskreno zadovoljna i srećna što je naša škola ove godine uzela učešće i što je domaćin. Ja kao nastavnik jednog teškog predmeta mogu samo zaista da izrazim zadovoljstvo kad vidim ovoliko dece koja žele da učestvuju i da rade i da možda zavole hemiju. Osnovna škola Boško Buha nakon 2019. godine ponovo je domaćin ove manifestacije u Prijepolju. Smatraju to velikom čašću i privilegijom jer su uvek spremni da organizuju programe koji će učenicima pružiti nova znanja. Imamo priliku da deci omogućimo da kroz različite eksperimente putem učenja, putem otkrića spoznaju i nauče mnoge stvari. Samim tim što kroz ovaj vid učenja ne dobijaju gotova znanja, nego putem eksperimenata razvijaju sposobnosti istraživanja, motivisanja, saznanja, primjena novih znanja u svakodnevnom životu, tako da nam je to i bio cilj. U okviru manifestacije održano je i kratko predavanje pod nazivom Kako do novih izvora energije, čiji je cilj bio da upozna mališane sa načinima iskorišćavanja održivih izvora energije. Od 3 do 80 pčelinjih društava za nešto više od 10 godina. Put je koji je prešla pčelarka iz Prijepolja Nezaheta Šantić.
Ono što je pokreće da pčelinju zajednicu uvećava je pre svega ljubav, koju je spoznala još kao dete. Ona danas na imanju porodične kuće u Velikoj Župi provodi većinu svog vremena, jer da bi se ova ljubav održavala i rasla, neophodan je i konstantan trud. Kažu kad ne prekida niz da je to pravi med. Što se kaže, sirovi med, to je samo vrca, a to ništa rađeno nije. Ovaj med je kombinacija livadskog i šumskog i nema mu premca. Još kada u njegovoj proizvodnji učestvuje pčelarka Nezaheta Šantić, onda je to dobitna kombinacija. Gazdinstvo je registrovano na nju, što je svrstava u rijetke žene koje se ovim bave. Pomaže joj i suprug Meša, ali on voli da napomene da je ona glavna i zato ne bi da priča pred kamerama. Kupci meda iz domaćinstva Šantić su stalni jer su prepoznali kvalitet. Dosta se proda i ovdje u Prijepolju, a stiže i na Pešter, stiže Nemačka, stiže Švedska. Ko jednom proba taj med sigurno, a ove godine pogotovo med je ekstra kvaliteta, tako da tu nema priče. Kada su se sve okolnosti u životu posložile i kada se četvoro djece osamostalilo, prije 12 godina Nezaheta Šantić odlučila je da pčelarstvu posveti skoro sve svoje vrijeme. Počela je sa 3 košnice, da bi danas broj pčelinjih zajednica porastao na 80. Kad se otvori košnica iz ujanja onih pčela, kad čuješ to i ne razmišljaš ni o čemu drugom, jednostavno opustiš se, to je neka psihoterapija. I samo razmišljaš o pčeli, šta je uradila, šta može da se uradi, šta da se promeni, šta da je se doda. Eto, to je to. Kada je dobra godina, kao što je bila ova, iz jedne košnice Nezaheta nakupi 10 kg meda, s obzirom da u Velikoj Župi, gdje je stacioniran pčelinjak, nije bilo dovoljno materijala za pčele, selidba je bila neminovna. Bili smo jedno vrijeme u Babinama. E sad smo našli neku lokaciju na Karauli, to je kod Aljinovića. I nešto smo ove godine pokušali na suncokret, ali to je prvi put ono eksperimenta radi. Malo smo i zakasnili, malo, ali eto, pokušali smo, vjerovatno sljedeći put ćemo se potruditi da selimo i na Bagrem i ćemo se organizovati, eto tako. Za ovo pčelarstvo na točkovima potrebno je vrijeme, ali i novac, što sve ulazi u cijenu meda koja za mnoge prevazilazi mogućnosti budžeta. Prvo se krene od košnice, znači cijena košnice je duplo porasla, pa onda tu ide cijena ramova, pa cijena voska, pa prevoz, šećer, jedna bitna stavka u prehrani pčela, pa onda prevoz, nafta, sve to skače. Znači, pčele kad su na planini, moraš ih obići bar nedeljno. Nezahetina ljubav prema pčelama datira još od malena. S obzirom da sam rođena na selu, da je imala jedna bika koja je imala pčele i nekad su bile one velike tarabe i pčele su skroz bile ograđene. Nije bilo veliki broj košnica. Mene je privlačio onaj zvuk zujanja pčela i onda sam ja virala da vidim šta se to dešava. I posle kad bi ono došla sezona vrcanja, ona bi izvrcala, pa onda tepsija neka velika i iskupi, s obzirom da je bilo dosta djece, svakom doda po kašiku da se sladimo. Ne prepušta Nezaheta ništa slučaju, zato konstantno radi na svojoj edukaciji. Posjećuje predavanja koja organizuje udruženje pčelara, prati društvene mreže, čita literaturu. Svjesna je da nema opuštanja kada je održavanje kvaliteta meda u pitanju. Nagrade Evropske unije za istraživačko novinarstvo na Zapadnom Balkanu i Turskoj dodeljene su 4. put na ceremoniji u Beogradu, a prva nagrada pripala je Mreži za istraživanje korupcije i kriminala KRIK. Žiri koji su činili profesorka Fakulteta političkih nauka Snježana Milivojević, novinarka i članica Savjeta za štampu Tamara Skroza i predsjednik Centra za istraživačko novinarstvo Hrvatske Saša Leković, imao je tešku odluku da od 17 prijava i ukupno 40 tekstova, jer se u većini prijava radilo o serijalima, izabere najbolje. Zbog kvaliteta ovogodišnjih prijava odlučili su se da dodele po 2 druge i 3. nagrade, rekla je profesorka Milivojević.
gotovo svi su mogli da budu nagrađeni i to govorim zato što hoću da kažem da sam istinski impresionirana, ali i čitav žiri kvalitetom našeg istraživačkog novinarstva. Sa jedne strane bilo je jako teško čitati tu zgusnutu prošlu godinu kroz korupcionaške afere, urušavanje institucija, nepoštovanje javnosti, kroz strahotne priče koje su se prostirale u svim oblastima života, ali ono što mi nosimo kao glavni utisak, govorimo ime čitavog žirija, je taj fantastičan kvalitet, hrabrost, upornost, postojanost, profesionalnost, koja nas hrabri i koja nam kaže da je naše novinarstvo ovde ipak u dobrim rukama uglednih i iskusnih novinara i novinarki. Prvu nagradu za istraživačko novinarstvo u 2022. godini dobio je KRIK za serijal tekstova o kriminalnoj grupi Darka Šarića. Urednik KRIK-a Stevan Dojčinović rekao je da je, nažalost, naša sudbina u Srbiji, da će ozbiljni kriminalci uvek biti u igri, bez obzira da li su uhapšeni ili u pritvoru, pa se i danas bavi onim sa čim je započeo novinarsku karijeru. U pitanju su nove priče koje prate aktivnosti Šarićeve grupe u poslednjih godina, ali ono što smo mi pokušali da uradimo je da nađemo neke nove načine kako da pristupimo istraživanjima i temama i jako mi je drago da je to i žiri prepoznao. Tako da ono što mogu da istaknem, koje su, mislim, su bile bitne stvari ovog puta kad smo bavili istraživanjima, je prva stvar da smo odlučili da uđemo i neke, da kažem, saveze koje nisu klasične za same naše istraživačko novinarstvo, i mislim da to je Dina isto rekla u svom govoru, da je jako bitno da se udružujemo radije nego da jurimo jedni za drugim, da se takmičimo u pričama. I ono što je bilo to zanimljivo, da smo se udružili sa Anom Adžić, koja je jedna najiskusnijih naših novinarki koja se bavila pitanjima kriminala, ali u dnevnom mediju, i to je dosta odredilo i pomoglo da ove priče ispadnu kakve jesu. Drugu nagradu deli CINS za istraživački serijal o finansiranju političkih partija i Jelena Zorić, novinarka BIRN-a, za dva teksta o lekarskoj zloupotrebi u psihijatriji. Treće mjesto podelili su tim CINS-a za serijal tekstova Putevi srpskog oružja i novinar Nina Vuk Cvijić za serijal tekstova o organizovanom kriminalu. Dodeli nagrada prisustvovao je šef za informacije, komunikaciju i medije i zamjenik šefa političke sekcije delegacije Evropske unije u Srbiji, Manuel Monteanu, koji je istakao da izazovna vremena otvaraju prostor dezinformacijama i lažnim vestima i zato je veoma važno da postoje jaki i sposobni novinari koji ulažu posebne napore u istraživanju tema važnih za društvo. Godišnje regionalne nagrade Evropske unije za istraživačko novinarstvo na Zapadnom Balkanu i Turskoj imaju cilj da proslave i promovišu izuzetna dostignuća istraživačkih novinara, kao i da poboljšaju vidljivost kvalitetnog novinarstva u ovim rejonima, saopštila je delegacija Evropske unije u Srbiji. Sa finala Kupa Srbije za mlađe juniore i juniorke, koje je održano u Sremskoj Mitrovici, članovi atletskog kluba Polet vratili su se sa 4 medalje. Armin Mustajbegović osvojio je zlato u trci na 100 metara, dok je na duplo dužoj deonici osvojio 3. mesto i bronzanu medalju. Kemo Mujezinović je bio drugi u bacanju kugle, dok je u istoj disciplini Marko Bezarević zauzeo 5. mesto. U skoku u vis Nikolina Pejatović je bila 3. Anes Karišik je učestvovao na 5. čačanskom polumaratonu, gde je u izuzetno jakoj konkurenciji zauzeo 15. mesto. Rukometaši Prijepolja odigraće ovog vikenda prvu utakmicu na svom terenu u debitanskoj sezoni u prvoj ligi Zapad. U okviru drugog kola dočekaće ekipu Radnički 2 iz Kragujevca. Obe ekipe sezonu su počele pobedom. Prijepoljski rukometaši na gostovanju u Jagodini, a Radnički na svom terenu protiv Šamota 2 iz Aranđelovca. Prva međusobna utakmica ove dve ekipe igra se u nedelju u sportskoj dvorani Prijepoljske gimnazije sa početkom u 19 sati. U 7. kolu Zapadno-Moravske zone fudbaleri Polimlja putuju u Čajetinu, gde ih u nedelju očekuje duel sa istoimenom ekipom, koja sa jednim osvojenim bodom zauzima pretposlednje mesto na tabeli. Prijepoljski fudbaleri su nakon 6 odigranih kola na 4. mestu. Poslednju utakmicu ove dve ekipe odigrale su još pre 10 godina, a uspešniji su bili fudbaleri Polimlja.
Fudbaleri Jasena iz Brodareva u okviru šestog kola Zlatiborske okružne lige ugostiće ovog vikenda ekipu Omladinca iz Dravčića. Obe ekipe u dosadašnjem delu sezone osvojile su po 6 bodova i dele 8. i 9. poziciju na tabeli. Utakmica se igra u nedelju na stadionu Rosulje sa početkom u 16 sati. Za dane vikenda meteorolozi najavljuju pretežno sunčano vreme sa povremenim periodima oblačnosti. U subotu, nakon jutarnje magle, tokom dana će biti toplo vreme sa dužim sunčanim intervalima. Temperatura će od jutarnjih 8 u najtoplijem delu dana dostići 23. podeljak na Celzijusovoj skali. U nedelju se očekuje prolazno na oblačenje, koje će lokalno usloviti slabu kišu ili kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura do 19 stepeni. I početkom naredne sedmice meteorolozi najavljuju stabilno, suvo i toplo vreme sa dužim sunčanim intervalima i dnevnim temperaturama do 25 stepeni. Super ponuda u Voli marketima od 1. do 15. oktobra. Zapis stare jogurt 1,5 kg 169,99. Volim domaća marmelada, šipurek i jabuka 800 g 199,99. Fruktel jabuka, voćni sok liter i po 89,99. U nastavku sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje koji su obeležili ovo izdanje emisije Vesti. Skoro 30 gradonačelnika i predsednika opština širom Srbije podnelo ostavku. Predsednik opštine Drago Popadić je juče u 14.59 podneo ostavku na mesto predsednika opštine. U protekloj godini na teritoriji opština Prijepolje, Priboj i Nova Varoš evidentirano 270 požara sa materijalnom štetom većom od 31 milion dinara. U septembru ove godine šteta premašila 8,5 miliona. Popis poljoprivrede počinje u nedelju 1. oktobra i trebalo bi da obuhvati oko 7000 poljoprivrednih gazdinstava na teritoriji opštine Prijepolje. U okviru Evropske noći istraživača, đaci i nastavnici osnovnih škola Boško Buha iz Ivanja, Milosav Stiković iz Kolovrata i Sveti Sava iz Bostana predstavili zanimljive i kreativne eksperimente. Šta je neophodno da bi održali kvalitet meda po kojem vas prepoznaju, otkriva nam pčelarka Nezaheta Šantić, jedna od retkih žena u našoj opštini koja se prihvatila ovog zanimanja. Mreža za istraživanje korupcije i kriminala KRIK, dobitnik nagrade Evropske unije za istraživačko novinarstvo na Zapadnom Balkanu i Turskoj. Armin Mustajbegović osvojio prvo mesto na 100 i treće mesto na 200 metara na finalu Kupa Srbije za mlađe juniore. Rukometaši Prijepolja dočekuju Kragujevački Radnički u drugom kolu Prve lige Zapad. Pretežno sunčano vreme sa povremenim periodima oblačnosti prognoza je meteorologa za dane vikenda. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Želimo vam prijatan vikend.